tako, dođi i ti malo kod nas. Ovdje, evo, Vojislav Nikolić, Slavonac, s nama bili smo i lani, evo, baš smo ustanovili praktički na isti dan prošle godine, bio je u biti jedan dan prije nego što je danas. Naravno, došli smo najaviti, evo, Marko je došao u biti najaviti ono što će se održati, pa evo, kaži nam o čemu evo, se radi. Evo, pozdrav vama, gospodine Lac, mm-hmm. i svim gledateljima ove, nama svima drage emisije. Mi smo došli iz Slavonskog Šanca, Marko je moj učenik iz Donjih Andrijevaca i evo sretan sam što nakon tri učenika koja su bili prošle godine u ovo vrijeme, dovodim jednog mladog samičara, mog učenika, a inače moram nešto napomenuti, njega je počeo samicu svirati stari naš Čikašima Selečković, međutim nedugo potom je umro i evo mene je pripala ta čast da nastavim s njim raditi i evo čuli ste kako Marko svira. A, mi smo u stvari došli najaviti tako samicu je. Na stanu koju organizira Dobro predstavljajuće društvo Šamac Slavonski Šamac, evo po 11. puta na jednom prekrasnom plemića stanu u Slavonskom Šamcu u šumi Malica i pozvati sve zaljubljenike u pučku glazbu i tradicijska glazba da dođu 18. svibnja u Slavonski Šamac na našu manifestaciju da uživaju u zvucima starih glazbala i u ovakvoj svirci Marka koji će upravo otvoriti samicu na stanu. Marko, kad si ti počeo svirati samicu? Počeo sam svirati pod Čikašime. U 29. Prije dvije godine u biti. E, odlično. Ali mogu ti reći da krasni su i oni dečki prošle godine, ali ti si ono super. Znaš, ne možeš zaboraviti sada. E, imaš poklon, imaš tu, znaš, da ne bi scenariju. Možeš sad uzmeš. Aha, odlično, super. Evo, Marko je donio jednu krasnu, ovako. Ko je to radio, Marko? Piše tu sve od Marka Nosića. Je li teta napravila? E, bravo. Pozdravljamo naravno i tatu i mamu. Oni su s njim došli. Hvala im na ovom svemu, evo, što su pripremili. Prekrasno je bilo, a mi ćemo, Marko, evo, iskoristiti priliku, naravno još jedan put vas pozvati 18. svibnja da dođete na priredbu koja se održava po 11. puta za redom, što će reći da je već prerasla u tradiciju. Tradiciju, sigurno jeste. Evo, hvala vam najviše. Odlično, hvala vama. Marko, može još jedna za kraj? Kako? Ajde onda još jednu za kraj da šibnemo, pa idemo dalje. Naravno, imamo još jednu priredbu koju ćemo najaviti, ali imamo toliko vremena.